prepunom sportskom halom Pinki u Zemunu u subotu 4.11. održan je peti memorijalni turnir u kickboksu, nazvan po legendi ovog sporta u nas Zoranu Šijanu. Naši borci su dokazali da pripadaju svetskoj eliti ovog sporta, pobedivši goste iz Rusije, a za borca večeri proglašen je Dejan Milosavljević. Zvezda večeri bio je i bivši kickbokser Radojica Vakirević, evropski šampion iz 1996. godine, koji je pobedio Makedonca Čandovski Goce u disciplini Ultimate Fight. Događaju su prisustvovale mnoge javne ličnosti, potpredsjednik Svetske VAKO Federacije Borislav Pelević, Jelena Karleuša, Bojan Karić i ostali.